Kod setve ječma, posebno ozimih formi, potrebno je ispoštovati optimalni rok setve. Optimalni rok setve je prva polovina oktobra meseca i to od 1. do 15. oktobra. Setvu jarog ječma treba obaviti prvih dana poljskih radova kada se može kvalitetno pripremiti površina zemljišta i kvalitetno izvršiti setva, što je krajem februara i početku marta. Ovo je posebno važno zbog kraćeg svetlosnog stadijuma kod ječma u odnosu na druge žitarice. On brže prelazi prve etape organogeneze u odnosu na druga žita, a posebno je rok setve u direktnoj zavisnosti od dužine trajanja četvrte faze organogeneze ili zametanja klasića, od čega direktno zavisi i potencijal za prinos ječma. Ječam ima skromnije zahteve prema toploti i vlazi u odnosu na pšenicu, klija na temperaturi od 1 do 2 stepena Celzijusa, a optimalna temperatura za razvoj je 15 stepeni. Mlade biljke izdržavaju temperaturu od minus 4 do minus 6 stepeni Celzijusa, a kada se okale i porastu mogu da izdrže i minus 10 do minus 12. Zbog slabije razvijenog korenovog sistema u odnosu na druga strna žita, osjetljiviji je na kisela zemljišta, posebno pivarski ječam. Odgovaraju mu plodna strukturna zemljišta sa optimalnom vrednošću pH 6,5 do 7,2. U praksi se ječam seje na zemljištima slabije plodnosti jer njegov genetički potencijal za prinos nije veliki, a na zemljištima manje plodnosti daje bolje rezultate nego druga strna žita. Ječam treba gajiti u plodoredu. Dobri predusevi bili bi krompir, suncokret, kukuruz kraće dužine vegetacije i zrnene mahunarke. Treba izbjegavati setvu ječma nakon strnih žita, posebno ovsa. Treba izbjegavati setvu ječma nakon kultura intenzivno đubrenih azotnim đubrivima i travno-leguminoznih smeša, posebno pivskog ječma. Setvu je najbolje obaviti deklarisanim semenom krupnije frakcije da bi se postigao visok prinos. Najbolja gustina setve bila bi 300 do 500 klijavih semenki po metru kvadratnom, najčešće oko 300 do 350 klijavih semenki po metru kvadratnom. Norma semena zavisi od setvenog sklopa sorte, roka setve, klimatskih uslova, kvaliteta predsetvene pripreme. Može se izračunati za svaku sortu na osnovu fizičkih i hemijskih parametara zrna. Neke okvirne norme bili bi oko 180 do 220 kg po hektaru semena za ozime forme i 150 do 180 kg po hektaru za jare forme ječma. Ukoliko je predsetvena priprema slabije kvaliteta, setvenu normu treba povećati za oko 10% od predviđene količine semena. Dubina setve zavisi od osobina zemljišta i kreće se od 3 do 4 cm na vlažnim i teškim zemljištima do 4 do 6 cm na lakšim i suvljim zemljištima.